U okviru promocije klastera tipičnih proizvoda Sjeveroistočne BiH dana su upriličene tri radionce za djecu iz osnovne škole Sjenjak. Primat je imala vuna i njeno predstavljanje, a prezentovana su i klasična bosanska jela i pića, porijeklom iz ove regije. Kako napraviti bombice? Znači, napravit ćemo jedan komplet proizvod kao suvenir da nauče znači, kako se pravi bombica, kičanka, znači za kapu, može se podmetač napravi tepih od mnogo bombica. Znači naučit ćemo ih kako se kruži kartom kako se pravi jedna bombica. Tu je tehnika jako lijepa, Naizgled jednostavna, ali dok vam neko ne prenese uživo, ona nema smisla. Pedagozi smatraju da ovakve promocije treba češće organizovati kako bi djeca mogla pokazati svoje umjeće umjesto što većinu vremena provode u virtualnom svijetu. Pa naravno da je šansa i prilika da nauči nešto jednostavno što njihove ruke mogu izraditi, a čemu djeca inače nisu vična jer bolje barataju džojstikom to znamo svi i tastaturama. E, ono što će danas raditi moći će iskoristiti i za svoje neke odjevne predmete kao ukrase i mogu se pohvaliti i prenijeti svoje znanje drugarima u školi. A inače se mi trudimo da u školama oni što više rade e, rukama, manipulativima, znači da, da razvijaju tu finu motoriku šake, a ja danas je prilika i da upoznamo nešto iz naše tradicije. Iz kreative najavljuju nastavak ovakvih promocija, te da će u narednim projektima uključiti širu društvenu zajednicu.